Sajam inovatora i investitora je pravo mjesto za sve one koji žele da predstavnicima privrede širom Republike Srpske predstave rješenja koja mogu biti primjenjiva u različitim industrijama. Svoje inovacije predstavili su inovatori, naučnici i istraživači sa fakulteta, organizacije inovatora, studenti sa gotovim prototipom ili inovacijom, ali i učenici srednjih škola sa realizovanom idejom ili inovacijom te startupi. Najmlađi među njima, 15-godišnji Vukota Dakić iz Prnjavora, predstavio je ideju uvođenja autopilota u sistem gradskog prevoza. Ja sam ovdje da predstavim da se to implementira u gradski prevoz, odnosno autobuse, kako bi vožnja postala brža, jeftinija i efikasnija. Sami autobusi bi vozili svojom linijom koja bi im bila ucrtana. Autopilot bi pratio ove saobraćajne regulacije i pratio druge učesnike u saobraćaju, da ne bi došlo do nekih saobraćaja, da ne bi došlo do nekih udesa. Sada, prvo što bi se moralo je popraviti se infrastruktura, napraviti posebni putevi za autobuse, kako ne bi dolazilo do istih tih saobraćajnih nesreća. Jedni od izlagača su i studenti sa Elektrotehničkog fakulteta iz Istočnog Sarajeva koji su zajedno sa višim asistentom Nikolom Kukrićem predstavili 3 patenta. Sistem za upravljanje mikroklime u plastenicima, uređaj koji ograničava buku unutar kafića i uređaj koji mjeri kvalitet vazduha. Najprije ćemo spomenuti ovaj uređaj za mjerenje kvaliteta vazduha. Napravili smo prvu domaću platformu vazduh.net gdje možete da pratite kvalitet vazduha, a i podaci koji se skladište u našem sistemu dostupni su za naučna istraživanja. Na sajmu se prijavilo oko 60 inovatora, ali i 70 investitora. Ovakav sajam je dobro mjesto za nove prilike, jer su zajedno okupljeni i inovatori i investitori, predstavnici grada, vlade Republike Srpske, ali i nevladinih organizacija. Suština ovog sajma jeste da probudimo kreativnost i inovativnost i da damo apsolutnu afirmaciju u tom pravcu. Sa druge strane, da pošaljemo poruku da je nekada najvažnije vjerovati u vlastite ideje, čak i kada drugi sumnjaju. I da je uvijek jasno da dobre ideje će naći uvijek svoj put, dobre ideje, prije ili kasnije. Inovatori s jedne strane imaju dobre ideje, imaju inovacije, ali imaju problem sa pronalaženjem financijskih sredstava da bi svoje proizvode, to jest da bi svoje ideje i inovacije komercijalizovali. S druge strane, imamo investitore koji, da li su to pravne ili fizička lica, imaju svoje sredstva i koji su voljni da ulože svoje sredstva upravo u ove inovacije da bi se oni komercijalizovali. Vrlo važno u našem gradu koji je druga srpska prestonica, da je to važno i za Republiku da pamet može da zaobiđe sukobe i da se nađe na istom planu kada treba nešto da prikažemo, pomognemo, kada treba da povećamo broj radnih mjesta. Partneri ovog godišnjeg sajma su područna privredna komora Banja Luka, gradsko udruženje inovatora i kompanija RS Consulting & Trade Banja Luka.